je ispitivao fizička svojstva nepoznate supstance. Preneo je 3 kapi uzorka supstance u čašu punu vode. Kapi nepoznate supstance su se spojile u veću žutu mrlju i ostale na površini vode. U svojoj svesci Petar je zapisao da je supstanca žuta, tečnog agregatnog stanja i da ima manju gustinu od vode. Koje svojstvo nepoznate supstance je na osnovu ovog ogleda još mogao da navede? Tačan odgovor, supstanca se ne rastvara u vodi. Fizička svojstva su svojstva koja mogu da se opaze čulima i svojstva koja mogu da se izmere instrumentima. Tu spadaju boja, agregatno stanje, miris, ukus, rastvorljivost u vodi, temperatura topljenja, temperatura ključanja, gustina, težina, provodljivost i tako dalje. Petar je od fizičkih svojstava izdvojio agregatno stanje, boju i gustinu. Pitamo se šta je to još Petar mogao da izdvoji od ovih fizičkih osobina. Petar je mogao da izdvoji da se supstanca ne rastvara u vodi.